preko 20 menoregulacionih stanica i mnoštvo ovih sitnih stanica. Šta to znači? Da je distributivni sistem Ingasa zaista veliki i da je neophodna, ozbiljna priprema za zimsku sezonu, odnosno ozbiljan remont. To što vidite da zimi funkcioniše sve i da imate gasa, da nema prekida, da nema akcidenata, to znači da je urađena ozbiljna priprema, ozbiljan remont, a to se radi u toku leta, u toku jeseni.